Dobro večer, poštovani gledaoci TV DLT. Mi smo se i u ovoj emisiji potrudili da donesemo jedan interesantan izbor muzike, naravno i aktualne vijesti iz naše otadžbine, ali imat ćete priliku da čujete jedan reporterski zapis o nedavno održanoj kulturnoj večeri na Humboldtovom univerzitetu koju su pripremili naši berlinski studenti. A sada da počnemo našu emisiju, kao što to počinjemo, uvijek sa muzikom. Kako?